Mi Hercegovci moramo biti u tantemu. Ja bih nastavio gdje je sjajnu diskusiju zaustavio gospodin Bodroga, a to je upravo kod gospodina Rudića, od kome je govorio, spominjao je gospodin Bodroga, neki detalji koji su jako važni. Vladimir Rudić je bivši ombudsman za bankarstvo Republike Srpske, koji je na tu funkciju došao, postavila ga je rođena sestra Snježana Rudić, pomoćnik ministra financija Vlade Republike Srpske. Inače, Vladimir Rudić, njegova majka Dobrila, je inspektor opštine Kaš. Koncesije. Pa koncesije, upravo to. Vladimir Rudić je koncesionar koji dobija litijum da vadi, a on je prvi rođak od Milana Baštinca, našeg pomoćnika. Dakle, majka gospodina Rudića, Dobrila Rudić, inspektor, i otac Milana Baštinca, Luka Baštinac, rođeni su u istom selu Rajčevici, prvi su Laktaši u opštini Rajčevici, u opštini Laktaši. Prvi su rođaci. Sestra ga u bankarstvo, a brat ga u koncesiju. A njegov brat rođak Baštinac prošle godine je bio na molitvenom doručku u Americi, u Vašingtonu, kod vaših prijatelja koji dižu u tenzije. I ručak u Biloj kući na molitvenom doručku išao ispred vlade. A onda Amerikancima sad treba da date koncesiju, pripremate za litiju na Majevici. A onda Amerikanci upale požar 120, kažu daj rezoluciju da može Dodik izgura do izbora. I mi smo budale. A gospodin Baštinac preko milion stavio u džep za onu koncesiju što sam govorio od Beograđana, a od drugih uzeo Đokić. I sad haos, vakum. A država treba da plati 158 miliona ako propadne. Samo vam govorim, to bi toliko o vašim vezama i vezicama, korupciji, nepotizmu, kriminalu. Ovdje bi se tri rata i mira svaki dan mogla napisati. To što radite ove zemlje, nikad ni jedan okupator nije uradio. Počeći od toga da ste dali koncesiju na lovište firmi Tehnički remontni zavod, i to našem kolegi koji danas nije tu, Slavinu Ristiću, koji je nabavljao šator za 5 miliona bonusu pa smo spriječili. I koji je zdržao ovom ministarstvu unutrašnjih poslova, ima milijone maraka poslova. Drvo eksport, govorila je saga, zaboravili naplatiti 13 godina milijon maraka koncesije. Zaboravili. Od ovih silnih miliona, šta je vama milijona ove milijarde? Ništa. D.O. 7, evo gospodin, nek se javi iz Nevesinja, direktor Elektro Hercegovine. 7 koncesija dobija Etmax i Siniša Maksimović, firma se zove Sola elektrana Nevesinje, Banja Luka, D.O. Ovde pare. Arkor se kopa na litijum, ali u Laktašima, D.O. Rudić, rođak, rođaku nabacio Rudić i Baštinec. A vi za Marent uzmete milijon maraka. Pogledajte moju imovinu koju imaju. Ubiše se po vladi, jedne drugima uzeo pare, njih pet u ministarstvu uzme pet para, od petorice pare, onda unutra živi vas, brka jedne drugima, lome glavu, ko će progurat? Onaj drugi da ne mora vraća pare. Pa ko nas je kleo, nije dan gubio. Pogledajte Košarca, 10 koncesija dobio ministar Košarac na solarne elektrane. Sve do 249 megavata, jer bi na 250 morao plat nešto držati. Na Berkovićima, u Nevesinju, u Trebinju, na Zupcima, gdje god krenemo. Pa samo skriva iza drugih firmi i koncesionara koji se vode. Dokle, ljudi, vi ste opustošili u zemlju, raskrčmili, popalili, ovo niko ne bi uradio. Trusi na 240 miliona. Dajete komsaru 68 miliona. Daje gospodin Marković, te reku, ističe koncesija, nema kad čekat Luka 3 mjeseca da istekne, nego vašem koncesionaru za litijum 4 miliona 3 mjeseca pred istok. Pa ne bi mogao mi to 3 mjeseca, ne znam da Messi, ko je sad najbolji futbaler? Ko sad, evo, ne znam, Ronaldo, Mbappe. 3 mjeseca pred ugovor, ne mu dao Real 4 miliona 3 mjeseca pre nego što istekne. Javite se, gospodine Kuljiću, treba da se javite. O poslovima vašeg koalicijnog partnera i glavnog Lakija Lučijana Petrovića, koji da 68 miliona ovdje piše u izveštaju za koncesije. O vašim platama od 800.000, nešto da govorim, da Bog do nemate ništa. Ukupni prihodi su 65 miliona, a samo jedan gubitak 90 miliona. Znači vi nas bacite u minus, date, svu ste zemlju dali na koncesiju. Svaki potok, svaka šuma, poljoprivredno zemljište. Pogledajte koliko je uzeo pod koncesiju ministar, malo prije smo ga spominjali, Vojin Mitrović. Žena koncesiju 400 miliona, on planinsko dobro Semberija, koga se fiktivno povuku, pogledajte koliko je dobio koncesija u Semberiji. Koliko ste ovdje u Gradišti ne date ljudima koji žive u poljoprivrede koncesiju poljoprivredno zemljište da mogu da se hrane, nego dajete tajkunima koji imaju milijardu, da ima milijardu još 80.000. On nigdje na svijetu nema. Ovo treba da uđe u udžbenike što vi radite. Pljačka pute koncesije može ući u udžbenike organizovanog kriminala i vladavine mafije na ovim prostorima. Vrijeme, gospodine Vukanoviću. Hvala.